Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus: Slavim te, Oče, gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Sve meni predao Otac moj, i nitko ne pozna Sina doli Otac, niti tko pozna Oca doli Sin i onaj kome Sin hoće objaviti. Hvala Isuse Marija, dragi brate, draga sestro, dobrodošao pod još jednu smokvu. Današnje evanđelje nas poziva na poniznost. Gospodin govori kako je Otac objavio o tajstva kraljevstva malenima. Slavi Oca, gospodara neba i zemlje, što je o tajstva kraljevstva Božjega objavio malenima. Tko su ti maleni? Da li je netko tko je vrlo uman, učen, pametan, da li on može biti malen ili su to samo neki neuki ljudi? Moguće je biti i učen i malo manje učen ili manje školovan, a malen. Malenost je stvar srca, poniznost osobe. Onaj tko je ponizan, makar bio i vrlo obrazovan, može biti maleni iz perspektive Kristovog pogleda. Naprotiv, onaj kome srce nije ponizno, neovisno o tome da li je učen ili nije učen, može biti ohol. I njemu su skrivena od tajstva kraljestva Božjega. Samo maleno, pod navodnicima maleno, zapravo veliko srce, ali ko ima tu malenost u smislu poniznosti, ono će razumjeti od tajstva kraljestva Božjega. To ne možemo naučiti svojim snagama, svojom pameću, nego u otvorenosti Duhu Svetome. Što smo otvoreniji Gospodinu, što smo ponizniji, to ćemo više razumjeti njegovu mudrost. Mudrost Duha Božjega je dar. Ona se ne može kupiti, ne može se naučiti, ne postoji diploma s kojom se može steći mudrost Duha Svetoga. To je besplatni dar kojega Bog daje svim poniznim i jednostavnim dušama koje su Bogu srca otvorenoga. Pa evo, budimo, neovisno o tome koliko smo učeni, školovani, budimo prije svega pred Gospodinom maleni, kako bi Bog mogao biti velik u nama i prosvjetliti o svojim duhom, svojom mudrošću, naš razum i naše srce i našu pamet i čitav naš život. Svako ti dobro, Boži blagoslov, i doživi Isusa pod smokvom.